Mihoćko leto potraće u Srbiji do sredine naredne sedmice, tačnije do četvrtka, kako je i najavljivano. Ipak to ne znači da ćemo odmah zaći u duboku jesen, kako i dolikuje drugoj polovini oktobra, već će temperature biti uglavnom malo iznad normale. Sredinom sedmice jugozapadno strujanje biće narušeno, pa ćemo u drugoj polovini sedmice imati zapadno i severozapadno strujanje koje će usloviti lokalne padavine i pad temperatura. Do sredine sedmice zadržat će se pretežno sunčano i toplo vreme za ovo doba godine. Temperature će u najtoplijem delu dana dostizati i 29 stepeni Celzijusa. U sredu već treba očekivati nešto više oblaka uz lokalnu pojavu kiše i pljuskova, koji bi ponegde mogli biti praćeni čak i grmljavinom, najpre u planinskim predelima. U četvrtak i petak očekuje se promenljivo oblačno vreme, mestimično sa kišom i pljuskovima. Temperature će biti u manjem padu i maksimalne dnevne će se kretati između 20 i 25 stepeni Celzijusa. Generalno, u narednom periodu na području Atlantskog okeana dominiraće ciklonska aktivnost koju će izazvati stalni upad i hladnoće sa Grenlanda. Ovakva sinoptička situacija uveliko je aktuelna i mogla bi potrajati u nedogled. Dokle god nad Atlantikom budemo imali izraženu ciklonsku aktivnost, na našem području ne može se očekivati jače zahlađenje, odnosno neki ozbiljni upad hladne vazdušne mase sa severa Evrope. Ovakav razvoj sinoptičke situacije mogao bi većem delu Evrope doneti zahlađenje početkom treće dekade oktobra, dakle za 10 dana, a da li će se ovo i ostvariti, ostaje da vidimo. Anticiklon je međutim postavljen i suviše južno da bi povukao veću količinu hladnoće sa Arktika, ali bi se temperature svakako vratile u granice normale, a mogle bi biti i ispod. Naravno, sve ovo samo nagađanje na duže staze za sada. 10 dana je dugačak period u meteorologiji i može doći do ozbiljnih promjena u prognozama. U sredu i četvrtak kod nas će biti veoma toplo, maksimalne temperature i do čak 30 stepeni Celzijusa. Očekuje se i postepeno povećanje oblačnosti, pa će u sredu kiše i lokalnih pljuskova sa grmljavinom biti posle podne na krajnjem severu zemlje, a u četvrtak i u ostalim predelima Srbije. U petak jačeno oblačenje i zahlađenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a očekuju se i obilnije padavine. Temperatura u osetnijem padu, a severozapadni vetar u pojačanju. U subotu prepodne oblačno i hladnije sa kišom, posle podne i uveče prestanak padavina i razvedravanje.